Riječ za tebe. Autor fra Josip Repeša. Pernica. Svaki će se učenik ovih dana pohvaliti sa mnom svojom pernicom. Mnogi su se pripremali, tražili me među policama trgovina, birali izbor olovaka, bojica, oštrila, ravnala i svih ostalih pomagala. Pored torbe, upravo ja, pernica, postajem centar imidža svakog učenika. Da, da, drago mi je, ja sam pernica. Žuta, plava, šarena, duguljasta ili na više katova, svejedno, to sam ja, pernica. U moju utrobu se sakrije obilje pribora za nastavu. Ma zamislite vi torbu bez pernice. Olovke bi otupile ili se slomile, ravnala bi se ogrebala, gumice izgubile, ma sve bi se to pobrkalo. Pernica, dakle ja, to sve okupljam u jednu cjelinu. Tijekom školske godine moji sudionici se pomalo mijenjaju, gumice i bojice, olovke i kemijske se pomalo troše, neki se dijelovi izgube, a neki novim zamijene. Kad vidim sebe, onda se sjetim škole. Ja sam vam biti kao škola, puna učenika, prvaši do osmaša, ali oni stariji. Svi su oni kao dijelovi pernice. Svaki se na neki način razlikuju, a opet se zajedno okupljaju i svaki na svoj način djeluje. Tijekom godine se mijenjaju, nadopunjuju, nažalost neki negdje i zalutaju. Meni je, dakle pernici, drago što su svi stali u moju utrobu. Čuvat ću ih i voditi brigu o njima. Isto tako kao što i škola vodi brigu o svojim učenicima, starijima i mlađima, sposobnima, kao i onima kojima treba pomoći.